Fudbaleri Vojvodine pobedili su u Kruševcu ekipu Napretka rezultatom 2-0, a i drugi novosadski superligaš Mladost sa Satelita slavio je na domaćem terenu protiv Radnika sa 2-1 u 16. kolu Superlige Srbije. U ostalim mečevima Radnički iz Niša poraženi od Crvene zvezde sa 1-2, dok je Radnički 1923 iz Kragujevca bio ubedljiv protiv Kolubare sa 3-0. U 4 meča odigrano je nerešeno, pa su Spartak i Mladost u toku meča zabeležili po 1 gol. Isti rezultat 1-1 ostvaren je i u utakmici između TSC-a i Čukaričkog, dok je na utakmici između Partizana i Javora krajnji rezultat bio 3-3. Meč između Novog Pazara i Voždovca završen je bez golova. U narednom kolu novosadski rivali odmeriće snage. Gradski derbi između Vojvodine i Mladosti zakazan je u subotu 29. oktobra u 20 časova na stadionu Karađorđe.